Saobraćajna policija. Danio Radičke telefona. Teo bi da prijavim vozilo koje se kreće bez registarskih oznaka. U pitanju... Molim. Evo Nikole Pašića. Pazite, to je teško teretno vozilo sa prikolicom. Evo, ne znam gde ide prema Beograd, prema Pančevačkom putu, prema Beogradu, verovatno. Evo, ako vi ne možete da zaustavite vozilo, ja ću da preprečim put, da dođete da... Pa mislim, ali kako je moguće da vozilo, znači, bez registarskih oznaka i na prikolici i na kamionu tako vozi? Čekaj, evo ja ga zaustavljam sam, pošto vidim da vi nećete. Moram da ga zaustavljam. Druže, što ti nisu stavljene tablice na propisan način? Nemaš nazad na prikolici, uopšte tablice nemaš ni na kamionu. Šta se dešava? Molim? Ja sam novinar KTV televizije. Znaš što ovo ići da vi tako učestvaš u saobraćaju? Molim? Da, ja blokiram put, zovi policiju da dođe. Odakle si ti i zašto voziš ove traktore? Evo da ljudi vide. Znači skinute su tablice. Nema tablica, saobraćajna policija neće da reaguje. U pitanju su traktori iz Kikinde, ako se ne varam. Tako je. Verovatno će time da blokiraju put, da ljudi ne mogu da dođu na veliki protest koji je zakazan za 15. mart. Druže, kome pripada ovaj kamion? Jeli, kome pripada ovaj kamion? Tvoj kamion. Zašto ima ovaj grb? Molim? Moj? Da. Pošteno zarađen. Znači vidite, vozilo je registrovano, ima registarsku nalepnicu, ali tablice su skinute. Pretpostavljam da nekom javnom preduzeću pripada ovo vozilo iz neke opštine.